radnje takmičenje u školskoj 2018-19. godini, završno gradsko takmičenje. Pobednici sa ovog takmičenja izborit će plasman za međuokrug, koji će biti također kod nas za 10 dana, a pobednici na tom međuokružnom takmičenju idu na državno prvenstvo u Kragujevcu 6. juna. Ovdje su učenici svih škola? Yes, ovdje su sve škole, imaju ekipe, to je prvi i drugi raz su ekipe mešovite, a treći ima posebno mušku, posebno žensku ekipu. Živa atmosfera u hali K, djeca navijaju? Yes, tako je svake godine. Tu su i roditelji, njihovi drugari, ja mislim da djeca uživaju.